Vlada Tuzlanskog kantona je u utorak na 40. redovnoj sjednici prihvatila informaciju o radu Sigurne kuće Udruženja građana Vive žene Tuzla. Prema podacima iz ove informacije, Vlada Tuzlanskog kantona je u budžetu za 2023. godinu obezbijedila sredstva za sufinansiranje Sigurne kuće Udruženja građana Vive žene u iznosu od 114.000 konvertibilnih maraka, čime je ispunjena obaveza Vlade Tuzlanskog kantona o finansiranju Sigurne kuće u iznosu od 30% u skladu sa Zakonom o zaštiti od nasilja u porodici Federacije Bosne i Hercegovine. Ono što smo mi ponosni jeste da je ovo jedna od 5 sigurnih kuća na području Federacije Bosne i Hercegovine i neće biti subjektivno ukoliko kažemo da je jedna od najuspješnijih, odnosno ona koja ima jedne od najboljih metoda rada sa štićenicima, odnosno i punoljetnim, ali i maloljetnim, nažalost, osobama koje borave u ovim sigurnim kućama. Ono što je sa strane Vlade Tuzlanskog kantona jako bitno jeste da mi unazad nekoliko godina ispunjavamo sve svoje obaveze prema Sigurnoj kući, odnosno onaj udio od 30%, a što iznosi 114.000 konvertibilnih maraka na godišnjem nivou za rad Sigurne kuće pri Udruženju Vive žene. Vlada Tuzlanskog kantona njih ispunjava. U narednom vremenskom periodu, a to će naša Danijela Horemović kasnije možda i spomenuti, jeste naš zajednički rad, da vidimo naše lokalne zajednice, svih dakle 13 općina i gradova, da se više uključe u podršku radu Sigurne kuće i da uspostavimo ono što je obaveza Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno ostatak ili onaj postotak koji je obaveza ovog nivoa vlasti, da budu u budućnosti podrška našoj Sigurnoj kući, kako bismo imali sigurnost u radu ove naše ustanove institucije. I na kraju ja bih se evo ovdje u prisustvu naše Danijele zahvalio i Udruženju građana Vive žene, ali i samoj Sigurnoj kući pri ovom udruženju što vrše funkciju onoga što nedostaje u javnom sistemu, odnosno što su naši višegodišnji partneri i što moramo konstatovati, nažalost, da iz godine u godinu one sve više opravdavaju svoje postojanje sa stanovišta da imaju sve više korisnica, ali to se ukazuje kao neophodna potreba ovog društva i čini nas radosnim što njih imamo za partnere i što možemo sarađivati.